Implementacija projekata energetske efikasnosti u školama na području Zedo kantona započela je u prošloj godini. Riječ je o velikim infrastrukturnim projektima na području Zeničko-dobojskog kantona vrijednim 11 milijuna konvertibilnih maraka, a u Visokom su ukupno 4 škole dobile oko 1,5 milijuna konvertibilnih maraka za ovaj projekat. Riječ je o osnovnim školama Kulin Ban, Safet Bek Bašagić, Mula Mustafa Bašeskija te područnoj školi u Goduši. Posjetili smo osnovnu školu Kulin Ban, gdje su učenici nastavu u drugom polugodištu nastavili online zbog pomenutih radova. Meni je čast da kroz ovaj projekat energetske efikasnosti najavim da je danas obavljena prva proba, dakle, novog sistema grijanja. Ja se nadam da će u toku ove sedmice ove probe koje su planirane biti uspješne i da će nam učenici za nekoliko dana biti već u školskim klupama. Dakle, naša online nastava približava se kraju. Zahvaljujem se roditeljima i učenicima na strpljenju, našim ministru obrazovanja, nauke, kulture i sporta, neizmjerno hvala na saglasnosti koju smo dobili za izvođenje ovakvog vida nastave. U svakom slučaju hvala i gradskoj upravi, gradonačelniku i direktorici kulturnog centra na ustupljenom prostoru društvenog centra za naše prvačiće. Svi su nam dakle pomogli da ovaj težak period prevaziđemo, da našim učenicima dakle na neki način bude lakše. Eto, uskoro smo u školskim klupama, radovi oko fasade, evo kao što vidite, još uvijek traju, međutim oni nisu smetna, dakle, za izvođenje normalne nastave. Informacije ćemo u toku sedmice, dakle, dostaviti roditeljima putem naših grupa na Facebook stranici škole i putem Viber grupa sa razrednicima, kako i komuniciramo dok smo online, tako da će roditelj dakle na vrijeme znati tačan datum smjene i raspored časova. Škola Kulin Ban, odnosno kao krajnji korisnik, odnosno naši učenici, roditelji i nastavnici, zbilja su dobili jedan dobar, novi, kvalitetan sistem grijanja. Uradit će se još nešto na poboljšanju stolarije koja nije mogla biti kroz ovaj projekat zamijenjena u potpunosti, ali ćemo u svakom slučaju nastojati da do kraja projekta i u tom segmentu uradimo najbolje, tako da će ta energetska efikasnost dakle biti potpuna. Kako ističe naša sagovornica, svi pripremni radovi na priključenju plina u ovoj ustanovi su izvršeni. Ostala je još nabavka mirnog regulacionog tijela, odnosno seta koji košta 11.000 konvertibilnih maraka, za koji je ova školska ustanova podnijela zahtjev javnom preduzeću Visoko ekoenergija sa nadom da će u novu grinu sezonu ući kao komercijalni korisnici ovog preduzeća.